Novopazarski sportski savez izabraće 24. decembra u dvorani Kulturnog centra laureate za 2021. godinu. Anketni listići odavno su podeljeni predstavnicima klubova, sportskim novinarima i ostalima. Glasanje je još uvek u toku. Za 9 dana biće poznato ko će naslediti Elzana Bibića, Fatmu Idrizović, Rifata Ziljkića, klub malog futbola Novi Pazar, Fikreta Međedovića, Muamera Zejnelegića i ostale slavodobitnike iz 2020. a možda neko od njih i potvrdi primat. Biće dodeljena i neka posebna priznanja kao i nagrade najmlađima. Sportski savez Novi Pazar organizuje tradicionalnu manifestaciju dodela nagrada najboljih novopazarskog sporta. Želim da pozovem sve ljubitelje sporta 24. decembra početkom 19:00 u koncertnoj dvorani Kulturnog centra da nam se pridruže. Također prikazat ćemo premijerni film Grad koji rađa šampione po prvi put na sportsko veče i na kraju imat ćemo također dodele za najmlađe nade Novog Pazara. Procedura je ista kao i prethodnih godina. Amela Terzić iskoristila je priliku da apeluje na one koji se još uvijek nisu opredelili za svoje favorite. Što se tiče brojne glasova, naši klubovi glasaju s Novog Pazara. Zamolila bi sve klubovi koji do sada nisu predali anketne listiće da to predaju što kraćem roku.